Članovi gradskog vijeća Prijepolja predvođeni predsjednikom opštine Dragoljubom Zindovićem, šefom odborničkog kluba VDZ Sandžaka u Prijepolju Samirom Tandirom, kao i članovima opštinskog vijeća Milanom Gačevićem, Mirjanom Bojović i Edibom Kajevićem, obišli su infrastrukturne radove na asfaltiranju puta u, kako navode, od prethodne vlasti davno već zaboravljenom selu Kačevu. Pored puta koji će budžet opštine koštati preko 6 miliona dinara, tu je i renoviranje škole čija je visina projekta oko 4 miliona dinara kako bi đaci 4. septembra, što je i ranije bilo obećano, mogli da pohađaju nastavu u savremenim uvjetima. Mještani zadovoljni i sretni raširenih ruku dočekuju predstavnike vlasti koji, kako ističu, ponosni što su riješili još jedan problem, nastavljaju dalje. Mjesna zajednica Kačevo je jedna od najzapostavljenijih mjesnih zajednica bila u opštini Prijepolje. Ove godine se preko 10 miliona dinara investira, 4 miliona za školu koja će biti 4.9. ove godine otvorena. Ono što smo obećali, to smo ispunili i đaci će ove školske godine u selu Kačevo imati novu školu koja će po stručno-tehničkoj osposobljenosti biti u rangu sa najsavremenijim školama u Republici Srbiji, Beogradu, Vojvodini, Prijepolju, Novom Pazaru, gdje god. Što se tiče investicije za asfaltiranje tog puta, izdvojeno je preko 6 miliona dinara i oko kilometar i 600 metara ove godine će biti urađeno. Kao što je rekao i kolega Gačević, ne možemo mi i suviše smo nasledili tešku situaciju da bi sve ispravili za jednu godinu i za jedan mandat. Naša uloga jeste uloga domaćice koja je nasledila jednu jako oskudno domaćinstvo, ali svaka dobra domaćica od tog malo što ima nastoji da to raspodijeli pravedno. Nastavljamo tamo gdje smo stali kad je naša televizija Sandžak zadnji put posjetila nas. Obećali smo građanima koji žive na teritoriji mjesne zajednice Kačevo da će biti otvorena škola do početka ove sezone, do 1. septembra, za 4. septembar je zakazan otvaranje škole. To je izuzetno zadovoljstvo da sad izađete 4. septembra, kažete roditeljima i đacima da imaju svoju novu osnovnu školu koja će da radi u Kačevu. Isto tako, veliki je problem bio oko prilaska iz škole i uopšte u selo Kačevo. Ovih dana se nastavljaju radovi, već su krenuli, znači do kraja nedelje će biti asfaltiran put u dužini oko kilometar i nešto, i to nije kraj pomoći za Kačevo. Što se tiče lokalne samouprave, nastavit ćemo da radimo put prema Miloševom dolu i Karauli. Ovih dana inače imamo kontakte sa ministarstvima nadležnim u Republici Srbiji, sa nekim konkretno i ministrima. Nadam se da ćemo i uz pomoć građana koji planiraju sa svojim ličnim učešćem da nam pripomognu uskoro i napraviti taj put do Karaule. Iz lokalne vlasti u Prijepolju, čiju okosnicu čine SNS i VDZ Sandžaka, ističu da za njih ne postoji godišnji odmor niti pauza, dok se ne riješe, kako navode, nagomilani problemi nastali zbog neažurnosti u trošenju budžetskih sredstava od strane prethodne vlasti okupljene oko SDP-a. Ponosni na činjenicu da su od onog što je malo ostalo u budžetu ipak učinili da Prijepolje bude najveće gradilište u zapadnoj Srbiji, nastavljaju dalje bez razlike na vjeru, naciju i partijsku opredjeljenost sve do novih uspjeha. Na poziv mještana sela Luke i Žetanje, blizu Prijepolja, delegacija opštine Prijepolje predvođena šefom odborničkog kluba BDZ Sandžaka u Prijepolju gospodinom Samirom Tandirom i članom opštinskog vijeća Milanom Gačevićem ih je posjetila, gdje se razgovaralo o njihovim dugogodišnjim infrastrukturnim i drugim problemima. Mještani ovih sela, koje se nalaze u blizini grada Prijepolje, upoznali su predstavnike vlasti sa činjenicom da je prethodna vlast, kako kažu, okupljena oko SDP-a i DS-a, asfaltirala put do domaćinstava svojih glasača, a da su pojedinim mještanima čak i rekli da im put nikada neće biti asfaltiran zato što ih nisu glasali na izborima. Predstavnici sadašnje vlasti okupljeni oko SNS-a i BDZ Sandžaka došli su, kako kažu, da tu nepravdu isprave. Obećanje je da će do 24.8. iduće godine svi mještani ovog sela bez vjerske, nacionalne ili partijske razlike imati asfaltiran put. Novi princip u vođenju lokalne samouprave koji smo obećali građanima, i danas vaša televizija i vaši gledaoci imaju priliku da vide. Znači, dosta se politika vodila sa vrha prema dnu. Naš koncept jeste da inicijativa građana bude ključna za formiranje infrastrukturnih projekata i za formiranje celokupnog budžeta i za narednu godinu. Sada ide i rebalans, tako da svi ovi razgovori koje vodimo i danas sa ljudima ovdje u Lukama i
u Taševu i koje smo vodili i u Kaćevu i ne znam Kamenoj Gori, Jabuci, Komaranu, Velikoj Župi i tako dalje, za cilj imaju da inicijativa građana dobije svoju satisfakciju kroz budžet, kroz javnu nabavku i onda da se implementira u praksi. Ono što ja želim da se zahvalim našim domaćinima, gospodinu Fajku, Hadži Fejzoviću, Fejzu Veljagiću, Mevludinu, Ibrahimu koji su nas dočekali. Imali smo ovdje, nažalost, i da vidimo primjer da su neke do nekih štala putevi asfaltirane, a do ovog naselja gdje žive uspješni ljudi, privrednici koji zapošljavaju ljude, koji imaju uspješne firme, put je makadamski. Ta nepravda, i to je jedno od naših obećanja, da ćemo nepravdu ispraviti. Znači, ja vas molim da upišete današnji datum. Ono, sutra će izaći komisija iz direkcije da premjeri ovaj put. Do naredne godine ovo što smo se danas dogovorili bit će rješeno. Da li ćemo stići u ovoj kalendarskoj godini, to ne mogu da obećam, a do ovog datuma naredne godine rekonstrukcije i asfaltiranje ovog puta u odnosu koji smo definisali, znači neka i vaše kamere to zabilježe, bit će urađeno. To je naše zajedničko obećanje. Što se tiče infrastrukture i ulaganja za put u Kaćevu, mjesna zajednica Kaćevo je jedna od najzapostavljenijih mjesnih zajednica bila u opštini Prijepolje. Ove godine se preko 10 miliona dinara investira, 4 miliona za školu koja će biti 4.9. ove godine otvorena. Ono što smo obećali, to smo ispunili i đaci će ove školske godine u selu Kaćevo imati novu školu koja će po stručno-tehničkoj osposobljenosti biti u rangu sa najsavremenijim školama u Republici Srbiji, Beogradu, Vojvodini, Prijepolju, Novom Pazaru, gdje god. Što se tiče investicije za asfaltiranje tog puta, izdvojeno je preko 6 miliona dinara i oko kilometar i 600 metara ove godine će biti urađeno. Kao što je rekao i kolega Gačević, ne možemo mi, i suviše smo nasledili tešku situaciju da bi sve ispravili za jednu godinu i za jedan mandat. Naša uloga jeste uloga domaćice koja je nasledila jedno jako oskudno domaćinstvo, ali svaka dobra domaćica od tog malo što ima nastoji da to raspodijeli pravedno. I sve investicije su raspodijeljene i kada je selo i grad u pitanju potpuno ravnopravno, urbani i ruralni dio, i kada je etnička struktura. Pola novca se investira gdje žive Bošnjaci, pola Srbi, gdje je mješovito naselje, to je lakše, još bolje. 20 miliona ovdje dolazi, 22 miliona i 500 hiljada od države smo dobili projekat za vodovod Luke. To je isto generacijski projekat, ja mislim da ćemo to ove godine započeti, naredne godine da ćemo imati potpunu realizaciju. Tako da pozivam i sve druge građane opštini Prijepolje da nam se jave, da izađemo, da vidimo. Problemi će se rješavati po prioritetima. Gdje je urgentnije, brže će biti rješavano, gdje nije toliko urgentno, apsolutno sam siguran da će građan imati razumijevanje. Ono što građani hoće od nas i što sam zaista zadovoljan, što vidim da u razgovoru da se primjećuje, jeste da osjećaju da se vraća poverenje, pravda poverenje, i poverenje. Da ako kažemo poverenje da će nešto biti za dvije godine, vi znate da će biti za dvije. A ne, nekom se rešava svake godine, a neko ništa nema. I ne postoji rang lista. Znači, uvodimo pravdu, pa ako ste 50. u redu, znate kad 49. reši problem, vi ćete doći na red. Tako, drago mi je zbog tog osjećaja. To je nešto što smo obećali. Dosta energije treba, dosta truda. Dosta trpimo pritiske, ali mi odustati nećemo. Mi ćemo vas podržati. Uvijek. Moramo takve ljude podržavati, uvijek podržavati. Hvala oni vam koji rade. Mi na to računamo. Hvala oni vam koji rade treba podržavati. Oni koji leže u dubokim foteljima, te ljude ne treba podržavati, to treba izbacivati. Ako neće ručno buldožerom, izbaci sve iz kancelarija. Na terenu se osjeća klima i što ono kažu energija. Ako ima života, onda treba imati i rad. Razumiješ, ako nema, pogledajte ove mlade ljude, ovu djecu koja, ona treba da idu u školu, da se školuju. I zato vam hvala, još jedno što nam kažu od srca vam hvala što ste imali takav osjećaj da dođete ljudi gdje ima mlade djece, gdje ima ljudi, gdje ima stanovništva, da se nešto učini, još što se može učiniti, jer je dosta toga otišlo što se ne može vratiti više. Sad ostaje jedino da se zahvalim vama što kaže rukovodstvo iz opštine, što ste došli, zaposlili nas,
da vidite naše problemi, koji su, šta su, šta nas muči. Mi smo vam iznijeli, znači bitan je put, znači se odradi ovaj dolje deo od montaže ka škole, znači dolje ima 50 metara, ima, znači put je pohaban, iskopan, tako to, da se odradi to i da se odradi ovdje što mogu od ovoga puta, što mogu da se nastavi na ovaj postojeći put, asfalt ka školi, jer tu i meštan ima i Staševa idu, ima i Fetahovića, ima Šundeka, ima ne znam, ima i dosta iza, idu u ta škola, tu škola je dalje u funkciji, učiteljice svaki dan ide najviše i naniže ovim putem, znači neopadan je taj put, inače ovaj put u skici od i sad ima ga u skici, znači to je nekadašnji glavni put bio za selo Taševo. Onako kako ovih dana radimo i nekim drugim prigradskim naseljima i seoskim mjesnim zajednicama u okolini Prijepolja, tako smo i rano od jutra sa 7 sati napravili plan da obiđemo danas opštinu Prijepolje. Došli smo danas kod ovih ljudi da se upoznamo sa njihovim problemima. Oni imaju 2-3 ključna problema, između ostaloga ljudi već godinama nemaju asfalt, a nisu daleko od Prijepolja, blizu su ovdje, fali tu neki 100-150 metara da mogu da ljudi nesmetano i u toku zime i u toku leta obiđu i taj rezervoar odakle se snabdijevaju sa vodom. Imaju veliki problem i oko snabdijevanja sa vodom, a mi kao opštinska uprava preuzimamo sve korake, dobili smo od Republike Srbije oko 20 miliona dinara za rešavanje vodosnabdevanja u lukama, izgradnju tog novog rezervoara na Pušinama od 300 kubika koji će biti aktiviran najkasnije za godinu dana. To je naše obećanje predizborno bilo. Ne budu li ljudi dobili u lukama i pravcem prema manastiru Mileševe vode, treba da bude sve nas zajedno sramota u Prijepolju, jer godinama se ljudi muče bez vode i bez kanalizacije. Tako je. A danas konkretno došli smo da se dogovorimo sa vama da vidimo ove probleme oko ovdje nastavka gradnje ovog asfaltnog puta. Ja mislim da je ovo dobra podloga, ovdje neće imati puno problema da se ovaj put odradi. Drugo, vrlo je bitno nama, jer ovih dana na nekoliko mjesta gdje smo preduzeli te radnje oko asfaltiranja imali smo problem sa imovinskim odnosima. Zato smo vas i pitali da li su rešeni imovinski odnosi, jer to je cijela procedura dok se ne reši i odugovlači nas i neki putni pravci ne mogu da se odrade zbog toga. Meni je zadovoljstvo što sam ja danas zajedno ovdje sa vama. Ja ovdje nemam ni jednoga moga glasača, ovdje žive naši Bošnjaci i uopšte me ne interesuje ko za koga glasa. Vi imate svoje predstavnike, treba da vodite o tome računa u opštini Prijepolje, a nama je vrlo bitno da neki međuljudski, međunacionalni odnosi funkcionišu normalno u Prijepolju i nadam se da mi idemo dobrim putem, a to nam i daje za pravo da nastavimo dalje da radimo ovako kako smo krenuli ovu prvu godinu. Evo, ja sam danas ugostio ljude iz skupštine naše vlasti iz Prijepolja, našeg Samira i Gača. Pored njih su ljudi aktivisti Pejzo, Mele i Medo, gospodin Medo, drago mi je što su danas bili naši gosti. Jednom rečju, ovo su ljudi vrijedni koji su počeli jednu veliku aktivnost od svog, što nam kažu, preuzimanja vlasti pa sve do danas neumorno rade. To ljudi vide, građani ovdje su došli kod nas, nisu zaboravili da mi postojimo. Hvala im. Šta mogu da kažem? Mogu da im se zahvalim. Pa ako se nešto bude preostalo sredstava i budu i mogli da urade, dobro je i nas da ne zaborave. Pre svega što je Gačo spomenuo sad Milošev do i Karaulu, želio bi da spomenem ako se ovo negdje bude gledalo. U istoriji ove zemlje taj put niko u narednih 100 godina je zapušten, nikoga nije odradio. Ako oni to budu uradili, sigurno će ući u jednu veliku istoriju i upisati se zlatnim slovima tu. Jer to je Milošev do selo koje je nekada brojalo preko 150 stanovnika. Danas je ostalo samo 10 kuća, ako je toliko, razumije, sa svim zaseocima. Ovi ljudi govore da će rekonstruisati taj put i povezati nas sa saobraćajnicom Sjenicom. Taj put je od Austro-Ugarske u Skici i tu su išli i svi putevi vodili od Sarajeva do Istanbula i danas taj put je zapušten, tu ne može ni kola volovska da prođu. Međutim, razumiješ me, do sada to nikad niko nije nikom palo na pamet da to sredi.
ja mogu da se zahvalim i da ih pozdravim ovako, da im poželim da još više rade neumorno, da ih podržimo. Pozivam svi građane koji su za radne akcije i za rad da podrže ove ljude koji hoće da rade, bez obzira koja je to vlast i kako kome pripadaju i kojoj stranci. Najbitnije je da su ljudi vredni, da imaju, što ono kažu, taj radni duh koji će ovu Srbiju ovdje siromašnu, što ono kažu, u ovom delu kraja Srbije preporoditi na neki način, stvoriti neku infrastrukturu i uslove da ljudi koliko toliko ostanu, da ne idu nam omladina za Beograd, da nam ne ide omladina za Nemačku, nego da ostanu da nađu ovdje na ovoj grudi neku koru hleba da ovdje mogu raditi. A ako to budemo okrenuli pa kažemo put vam je u Beograd, onda ćemo mi ovdje ostati onako zapušteni, zaparoženi i nikad nam niko neće pomoći, nikakva Evropska unija nama ne može pomoći ako mi sami sebi ne pomognemo. Ja garantujem da su ovi ljudi pošteni. Pošteni su jer na sebi nemaju ništa, što već onako kako i vidite nisu šta uzeli, kome je ništa. Zato hvala, želim da im se još jednom zahvalim, da ih još jednom dočekam i uvijek im je moja vrata otvorena za njih. Hvala i vama na gostoprimstvu. Svako pa dobro, se dođite nam opet. Hoćemo. Hoćemo. Hvala, ko dobro. Najbolje, ja te želim posebno... Asfaltirano. Sve najbolje. Sve najbolje.